Dragi petaci, dobar dan. Moje ime je Vladimir Panić. Videli ste naziv nastavne jedinice i na današnjem času, kroz rešavanje različitih zadataka, uvežbaćemo merenje i crtanje uglova, kao i pretvaranje ugaonih mernih jedinica. Da se prvo podsjetimo šta smo naučili na prošlom času. Rekli smo da su jedinice za merenje uglova stepen, minut i sekunda. Jedan stepen je 180. deo opruženog ugla, jedan minut je 60. deo stepena, jedna sekunda je 60. deo minuta. Također smo rekli da opružen ugao ima 180 stepeni, prav 90 stepeni, pun 360 stepeni. I videli smo da uglove merimo mernim instrumentom koji se naziva uglomer. Uradimo analizu domaćeg zadatka. Prvi zadatak je glasio koliko sekundi ima ugao 3 minuta 24 sekunde. U zagradi vidite rešenje, nadam se da ste se snašli sa ovim zadatkom jer smo na prošlom času radili sličan zadatak. Neophodno je bilo da minute prevedete u sekunde i tako dalje. Što se drugog zadatka tiče, nacrtaj dva oštra ugla, a zatim ih uporedi uz pomoć uglomera. Tu je neophodno bilo da znamo da je oštar ugao ugao koji je manji od pravog ugla i u zavisnosti od slike kakve ste nacrtali, naravno, tu je svako od vas dobio drugačije rešenje. Nadam se da ste se lepo snašli sa ovim zadatkom. I što se tiče poslednjeg zadatka, on glasi nacrtaj ugao od 230 stepeni. Mi najčešće koristimo uglomere koji imaju raspon od 0 do 180 stepeni. Ovaj ugao je ugao koji je veći od tog ugla, od opruženog ugla, pa da vidimo kako se crta ugao od 230 stepeni. Za početak krenut ćemo od jednog kraka ugla, postavimo uglomer u temelju samog ugla, to je ovaj krstić kao što smo i objašnjavali. I ako pogledamo naš uglomer, vidimo da on ima raspored od 0 do 180 stepeni. Evo, stavili smo jednu tačkicu u ovom delu koja predstavlja 180 stepeni i zarotirali smo uglomer tako da tražimo još 50 stepeni preko ovih 180 stepeni. Ovdje će nam se pojaviti sada jedna crvena tačkica. Evo je. Sklonit ćemo naš uglomer. Pustit ćemo krak ugla koji polazi iz temena ugla, a koji će proći kroz ovu tačkicu. Samo da to precizno pustimo. Namerno smo stavili crvenu tačkicu da bi se razlikovala i da bi bila uočljivija. I sada ćemo otvorom šestara pustiti kružni lug koji predstavlja ovaj ugao od 230 stepeni. To je to. I samo ćemo još u oblasti ovog ugla upisati meru ugla, znači 230 stepeni. Postoji i drugi način za crtanje ovog ugla, možda se neko od vas setio i tog načina. Ako znamo da pun ugao ima 360 stepeni, od 230 do 360 stepeni nam nedostaje 130 stepeni. Tako da smo mi mogli da uradimo i crtanje ugla od 130 stepeni. Na već opisani način, znači stavit ćemo u ovom podelku kod 130, stavit ćemo jednu crvenu tačkicu. Evo sad će da se pojavi, pojavila se. Sklonit ćemo uglomer, pustit ćemo krak ugla koji polazi iz temena ugla, a koji će proći kroz ovu crvenu tačku. Samo trenutak, evo ga. Na ovaj način
mi smo dobili ugao koji je jednak 130 stepeni, ali smo istovremeno i dobili ugao koji je njegova dopuna do 360 stepeni, a to je upravo naš traženi ugao od 230 stepeni. Otvorom šestera pustit ćemo kružni luk koji odgovara ovom uglu od 230 stepeni. Znači, ovo je druga varijanta, možda se neko od vas setio i ovog načina. Praktično svelo se na to da crtanje ugla od 230 stepeni je u stvari crtanje ugla od 130 stepeni, jer njegova dopuna do 360 stepeni predstavlja 230 stepeni. Evo, to smo i upisali. Da pogledamo prvi zadatak. Na slici su dati uglovi čije su mere 47 stepeni, 225 stepeni, 131 stepen, 90 stepeni i 350 stepeni. Evo imamo ovim crvenim kružićem pokazane te uglove i zadatak dalje traži na osnovu procene upiši odgovarajuće mere u svaki od uglova. Evo imamo pokazane te oblasti u koje treba upisati ove mere. Ako pogledamo naš prvi ugao, vidimo da je to jedan tup ugao, veći od pravog ugla, a manji od opruženog. Od ponuđenih uglova vidimo da je jedini takav ovaj ugao od 131 stepena. Tako da ćemo u oblasti ovog ugla upisati i njegovu meru 131 stepen. Sledeći ugao koji vidimo je ugao koji je veći od opruženog ugla, vidimo njegovu oblast. Od ponuđenih takav ugao je ugao od 225 stepeni, ali imamo i ovaj drugi od 350 stepeni. Međutim, pre će ovo biti ugao 225 stepeni zato što je manji od ovog koji sada pokazujemo, koji je bliži punom uglu. Znači, ovaj naš drugi ugao je ugao čija je mera 225 stepeni. To smo i zapisali. Sledeći naš ugao, možda je vama i najjednostavniji, možda bi neko upisao odmah prvo njegovu meru. To je naravno pravi ugao. Njegova mera je, znamo svi, 90 stepeni. To ćemo i upisati. I ostala su nam još dva ugla, sledeći ugao, jasno, to je jedan oštar ugao, ugao koji je manji od pravog, od ponuđenih vidimo da je jedini takav ugao, ovaj ugao od 47 stepeni, tako da mera ovog našeg oštrog ugla je 47 stepeni. I na kraju, posljednji ugao koji je preostao, to je ovaj ugao koji je najbliži punom uglu, to je ugao od 350 stepeni, jedini on pored ovog od 225 je veći od opruženog, ali vidimo da je ovaj ugao značajno veći, tako da je njegova mera 350 stepeni. Drugi naš zadatak danas glasi ovako. Nacrtaj proizvoljen oštar ugao AOB. Koristeći uglomer, nacrtaj ugao AOC koji je za 72 stepena veći od datog. Mi na našoj slici već imamo nacrtan jedan proizvoljen oštar ugao AOB. Neophodno je da uglomer postavimo tako da se teme krstić uglomera poklapa sa ovim našim temenom ugla O i da se ivica uglomera poklapa sa krakom OB. Vidimo. I sada tražimo 72 stepena na uglomeru. Tu će se pojaviti jedna crvena tačkica. Evo je. Sklonit ćemo uglomer i pustit ćemo krak koji će poći iz temena O, a koji će proći kroz ovu crvenu tačku. To će biti krak OC koji ćemo označiti. Drugim rečima, mi smo ovaj ugao BOC dobili tako što smo nacrtali jedan ugao od 72 stepena. Tako da je ovaj naš ugao AOC zaista veći od ugla AOB za 72 stepena. Evo, pustit ćemo još taj kružni luk da označimo naš ugao i to je to.
Naš treći zadatak za danas glasi ovako. Koliki konveksan ugao zaklapaju satna i minutna kazaljka na satu? Pogledajte pažljivo slike. Pogledajmo prvo sliku pod A. Tu je neophodno da znamo da pun ugao ima 360 stepeni. Naši časovnici su takvi da imaju ukupno 12 ovih podelaka, kao što vidite na slici. Ovaj naš traženi ugao je u stvari ugao između dva uzastopna podelaka. Tačnije, možemo reći da je to ugao koji je 12 puta manji od punog ugla. Znači, 12 puta manji od ugla od 360 stepeni. Tako da ćemo ovaj ugao da dobijemo vrlo jednostavno, 360 stepeni podelit ćemo sa 12, što je jednako 30 stepeni. Pogledajmo sada sliku pod B. Hajde da razmislimo kako ćemo odrediti ovaj ugao. Ako smo pod A dobili da je ugao 30 stepeni, za ovaj ugao koji zaklapaju satna i minutna kazaljka na ovome satu, možemo reći da je 4 puta veći od ovog prethodnog ugla. Znači, njega možemo dobiti kao 4 puta 30, što je jednako 120 stepeni. Možda je nekom od vas bilo prirodno da ovaj ugao dobijemo i na drugi način, da nam je ova satna kazaljka bila za jedan podeok na gore, imali bismo ugao 90 stepeni. Pa bismo na tih 90 stepeni dodali još 30 kao ugao između dva podeoka i naravno opet bismo dobili kao rešenje ugao od 120 stepeni. Naš četvrti zadatak za danas glasi ovako. Dati su uglovi. Alfa je jednako 7 stepeni, 16 minuta, 28 sekundi. Beta je jednako 439 minuta, 33 sekunde i gama je jednako 26.180 sekundi. Poređaj date uglove po veličini. Kao što vidite, već imamo ovde navedeno rešenje i prvi način. To znači da ovaj zadatak možemo uraditi na više načina. Najjednostavniji način je za vas, verovatno, da sve ove uglove prevedemo u sekunde. Mi ćemo to i učiniti, pa ćemo krenuti prvo od ugla alfa. Alfa je jednako, kao što smo rekli, 7 stepeni, 16 minuta i 28 sekundi. Prvo ćemo ove stepene da prevedemo u minute, jedan stepen ima 60 minuta, pa ćemo 7 stepeni da zamenimo sa 7 puta 60 minuta i dalje imamo plus ovaj deo 16 minuta i 28 sekundi. To je jednako, 7 puta 60 je 420 i ovih 16, 436 minuta i 28 sekundi. Sljedeći naš korak je da ove minute prevedemo u sekunde. Znamo da jedan minut ima 60 sekundi, pa ćemo napisati da je alfa jednako 436 puta 60 sekundi, znači jedan minut menjamo sa ovih 60 sekundi, i plus još ovih 28 sekundi, što će konačno dati kada ovo sračunamo da je mera ugla alfa 26.188 sekundi. Idemo na ugao beta. Hoćemo i njega da prevedemo u sekunde. Ista priča, 439 puta 60 sekundi, zato što je beta, vidimo, 439 minuta. Znači, menjamo 439 minuta sa 439 puta 60 sekundi i plus još ovih 33 sekunde. Kada ovo sračunamo, dobit ćemo da je beta 26.340 sekundi plus 33 sekunde
I konačno, beta je jednako 26.373 sekunde. Ugao gama nam je već, da kažemo, bio sređen, on je u sekundama dat, evo, napisat ćemo ga opet, tako da konačno mi sada imamo sve uglove prevedene u sekunde. Gama je 26.180 sekundi, beta 26.373 sekunde i alfa je 26.188 sekundi. Odavde jednostavno treba samo da uporedimo ove brojeve. Jasno nam je da je najmanji od ovih uglova gama, pa zatim imamo ugao alfa i konačno beta. Što znači da je naše konačno rešenje, gama je manje od alfa i alfa je manje od beta. Da pogledamo rešenje na drugi način. Suština je da hoćemo sve ove uglove da prevedemo u stepene, minute i sekunde. Od naših uglova jedino je alfa već sređen ugao, znači on ima 7 stepeni, 16 minuta, 28 sekundi. Tako da ćemo mi uglove beta i gama da sredimo. Krenimo za početak od ugla beta. Njegova mera je 439 minuta i 33 sekunde. Jedan stepen sadrži 60 minuta. Da bismo preveli 439 minuta u stepene, mi moramo prvo da podelimo 439 sa 60. Vidimo da je to jednako 7 i ostatak 19. Ili 439 minuta drugačije možemo zapisati kao 7 puta 60 minuta i plus ovaj ostatak plus ovih 19 minuta. A to nama znači da 439 minuta je u stvari jednako 7 stepeni i 19 minuta. Što će konačno dati da je ugao beta jednak 7 stepeni, 19 minuta, 33 sekunde. Ugao alfa je već sređen, ali evo zapisat ćemo i njega, on je jednak 7 stepeni, 16 minuta, 28 sekundi. Tu već ako poredimo ova dva ugla, odmah vidimo da je ugao alfa manji od ugla beta, jer imaju isti broj stepeni, ali alfa ima 16 minuta, a beta ima 19. No, nastavimo dalje da vidimo ugao gama. On je jednak 26.180 sekundi. Da bismo njega preveli u stepene, minute i sekunde, moramo ga pre svega prevesti u minute. Znamo da jedan minut ima 60 sekundi, pa ćemo zato 26.180 podeliti sa 60. Kada se podeli, to je jednako 436 i ostatak je 20. Ili gama možemo napisati kao 436 puta 60 sekundi plus ovih 20 sekundi. Što će dalje dati? Da je gama jednako 436 minuta i 20 sekundi. Još uvek ga nismo sredili, potrebno je da ovih 436 minuta prevedemo u stepene. Zato je neophodno da 436 podelimo sa 60, dobijemo da je to jednako 7 i ostatak je 16. Što dalje daje da je 436 minuta jednako 7 puta 60 minuta plus ovih 16 minuta. Ili konačno 436 minuta je 7 stepeni i 16 minuta. A konačno naš ugao gama će biti 7 stepeni, 16 minuta, 20 sekundi. Sada imamo sva tri ugla, alfa 7 stepeni, 16 minuta, 28 sekundi, beta 7 stepeni, 19 minuta, 33 sekunde i gama 7 stepeni, 16 minuta, 20 sekundi. Vidimo da je najmanji od ova tri ugla ugao gama, koji je, da kažemo, neznatno manji od ugla alfa za ovih 8
sekundi, jer imaju jednak broj i stepeni i minuta, znači 7 stepeni i 16 minuta, ali naš gama ima 20 sekundi, a alfa 28. I konačno, vidimo ugao beta, naravno, da je najveći. U svakom slučaju, rešenje je isto kao i ono što smo radili kao prvi način, gama je manje od alfa i alfa je manje od beta. Peti zadatak glasi: koliki ugao opiše minutna kazaljka za pod A 15 minuta, pod B 5 minuta i pod V 27 minuta? Sasvim je prirodno da put koji pređe jedna kazaljka sata za izvesni vremenski period izražavamo merom odgovarajućeg ugla. Pogledajmo prvo primjer pod A. U pitanju su 15 minuta. Ovde imamo odgovarajuću sliku. Imamo dve kazaljke, tačnije imamo prvo model sata, ali ne klasičnog sata, nemamo satnu kazaljku, imamo minutnu kazaljku, njen početni položaj, i za 15 minuta, kao što vidimo na slici, ona će doći do ovog položaja. Ovo je ugao koji je nama opšte poznat i jednostavno je, to je ugao od 90 stepeni. Tako da, rešenje za naš slučaj pod A biće: za 15 minuta minutna kazaljka opiše ugao od 90 stepeni. Sledeći primjer pod B, tražimo ugao koji opiše minutna kazaljka za 5 minuta. Pogledajmo prvo odgovarajuću sliku. Ovde imamo kao i malo čas početni položaj minutne kazaljke i vidimo za 5 minuta ona će doći do ovog položaja. Verovatno vam je već poznat ovaj ugao, imali smo ga u trećem zadatku. Vidimo i na slici da je u pitanju ugao od 30 stepeni, ali evo imamo prilike da se podsjetimo opet kako smo došli do tog ugla. Znači, pun ugao od 360 stepeni smo podelili na 12 delova, zato što imamo 12 ovih tačkica, 12 podeoka i dobili ugao od 30 stepeni. Tako da odgovor na naše pitanje je da minutna kazaljka za 5 minuta opiše ugao od 30 stepeni. I naš poslednji primer pod V, treba da odredimo ugao koji opiše minutna kazaljka za 27 minuta. Na ovoj slici vidimo ugao koji opiše minutna kazaljka za 1 minut. Opet imamo ovde početni položaj i imamo ovaj drugi krak ugla, to je položaj kazaljke nakon tog jednog minuta. Vidimo da je to jedan mali ugao i teško je izvršiti njegovu procenu. Za razliku od prethodnih primjera, kada smo imali 15 minuta i 5 minuta, tu smo imali uglove koje smo lako mogli da odredimo, da kažemo, vizuelnim nekim zaključkom. Što se tiče ovog primjera pod V, 27 minuta, neophodno je odrediti koji ugao opiše minutna kazaljka za 1 minut, a onda ćemo lako odrediti koliko za 27 minuta. Treba razmišljati na sledeći način. Minutna kazaljka za 1 sat ili za 60 minuta, 60 vremenskih minuta, obiđe pun krug, evo pokazujemo, odnosno napravi ugao od 360 stepeni. To smo ovde i zapisali. Ako ona za 60 vremenskih minuta napravi ugao od 360 stepeni, koliko će napraviti za 1 minut? Šta ćemo uraditi? Pa naravno, 360 stepeni podelit ćemo sa 60 i vidimo da za 1 vremenski minut ona napravi ugao od 6 stepeni. Prema tome, 27 minuta koliko mi imamo, biće 27 puta 6 stepeni, što je ukupno 162 stepena.
Tako da imamo i konačno rešenje za 27 minuta kazaljka opiše ugao od 162 stepena. Možemo reći da smo do sada naučili sledeće. Da merimo uglove i da pretvaramo ugaone merne jedinice. Za domaći zadatak imate sledeće zadatke, deco. Prvi zadatak glasi ovako. Koliki konveksan ugao zaklapaju satna i minutna kazaljka u 19 časova? Predlažem da kod ovog zadatka nacrtate model sata časovnika, gde će se zaista videti položaj satne i minutne kazaljke u 19 časova. Drugi zadatak glasi, poređaj date uglove po veličini. Alfa je jednako 6 stepeni, beta je jednako 324 minuta i gama je jednako 18.200 sekundi. Sličan zadatak smo radili na ovom času. Možete sve ove uglove pretvoriti u sekunde ili pak možete ih sve pretvoriti u stepene, minute i sekunde. Odaberite koji način vam se više sviđa, a na kraju krajeva možete uraditi i na oba načina. Dragi učenici, to bi bilo sve za danas. Doviđenja!